šta ima carke. Sigurno ste vi ili vaš komšija iz ovog ili onog razloga bili u situaciji gdje imate računar koji je zaražen virusima, a nema na sebi antivirusnu zaštitu i iz ovog ili onog razloga ne želite da ga formatirate, već ste htjeli da nekako očistite te virusčiće. Sad ću vam ja pokazati jedan efikasan i besplatan način kako. Ubacite stik u vaš računar i znači potrebno je da vam particija bude FAT32 i to je to, uključite Quick format, kliknete Start, sačekate da on to lijepo formatira i s ovim ste završili jedan od koraka potrebnih. Iduće što treba da uradite jeste da nalijepite link koji će biti u deskripciji videa, pritisnete Enter i on bi trebalo sam, evo ga, da vam skine antivirus. Kada otvorite vaš Stickflyer.exe dobit ćete ovo kao prozorčić, kliknite na Download from the Internet, kliknite na 3 tačke, ovdje morate da nađete vaš USB, kliknite na njeg, Select Folder i kliknite ovdje na Next. Nakon što program svoje završi, pojavit će vam se idući prozorčić i ovdje bi trebalo da bude sad jer je kraj mog stika pisalo dvotačka. Ukoliko ne bude slovo koje je pisalo kraj vašeg stika, samo kliknite na ovu refresh ikonicu ovdje i ono bi se trebalo pojaviti. Kliknite na ovu, kliknite Next i kao što vidite on je počeo da prebacuje antivirus na naš stik. Ako što ste sve završili, prebacite USB u računar koji hoćete da skenirate. Bitno za napomenuti je da i taj računar mora imati pristup internetu. Prilikom paljenja računara morate pristupiti BIOS-u. Ovako izgleda BIOS kod mene, tu vam ne mogu pomoći, morate znati koja vam je matična i ako ne znate, googlajte na netu preko matične kako da uđete u BIOS. Nakon što kliknete na boot menu, izbacit će vam se sve opcije s kojih možete da bootate ili čitate podatke. Ja znam da se moj stik zove Take MS Colorline i to su zadnje dvije opcije. Oba dvije bi trebalo da rade, ali vam je sigurnije da idete na onu koji piše UEFI. Ovdje odaberete jezik koji vam najbolje odgovara i onda prelazimo na interesantne stvari zbog koje svi gledamo ovaj video. Evo sad sam se preko TeamViewera spojio na drugi računar koji se boot u Bitdefender modu. Znači kliknemo na ovo by clicking this box i kliknemo na Continue. Sad kao što vidite on će malo duže vremena trebati, možda jedno 20 do 40 minuta, zavisno koliko je vaš računar brz jak, ali će da odradi posao. Ovaj vam je puno bolji način da odštite računar koji nije imao nikakvog antivirusčića na sebi, jer ovo nije znači Windowsov mod pa da instalira na njemu antivirus. Ovo je znači mod u kojem kritični Windowsovi fajlovi ne rade. Oni su spavani, znači rade malte neko da je u DOS-u pokrenut. Tako da vaš antivirus sada može da bez ikakvih problema odvoji viruse od Windowsovih fajlova, a da prilikom toga Windowsove fajlove ne ošteti. Kao što možete da vidite, nakon što je izvršio update, počeli smo i sa skeniranjem naše mašine. Znači tek sad skeniramo i pretražujemo našu mašinu da li ima kakvi virusčića na njoj. Nakon što on završi sa skeniranjem, pitaće vas našao sam to i to šta želite. Vi naravno pogledajte šta je on našao, jer ako imate instalirane krekove od kakvih igara, on će njih prepoznat kao neželjene goste. Međutim, vi želite da to ostane na vašem računaru. Nakon što sve to završite, kliknete na ovu Bitdefenderovu ikonicu i na ovog zelenog čiku vidite da ovdje piše Logout. Sačekate da se vaš računar ugasi i onda možete izvati stik, normalno bootate vaš računar. Što se tiče ulaska u matičnu, to ćete vi morat sami vidjeti, tu vam ja ne mogu pomoći.
namjerno sam vam pokazao preko Bitdefenderu kako se radi, jer Bitdefender je trenutno već duži niz godina, ajmo reći zadnju deceniju, sigurno najjači antivirus na svijetu. Ako imate neki drugi antivirus koji vi volite ili preferirate, naravno da to može biti odrađeno preko i njega. Svi oni skoro imaju taj svoj neku verziju Rescue CDA antivirusa koja se može instalirati na USB. Nadam se da sam vas danas nešto novo naučio. Kao i uvijek, ostanite pozdravljeni pa do idućeg viđenja.